Anđelka Šadija iz Nove Pazove od svoje 12. godine živi karate. Bila je takmičar, trener, sada je priznati sudija sa licencama. Nagrada Jovan Mikić Sparta, koja nosi ime slavnog sportiste od strane Sportskog saveza Vojvodine i Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, dodeljena joj je u kategoriji sportske sudije. Za postignute vrhunske rezultate i doprinos afirmaciji i razvoju sporta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ova nagrada je od neprocenjive važnosti za mene, zato što sam u karateu ceo svoj život. Znači, svoje 12. godine, gde sam iz karate kluba Front potekla kao sportista, takmičila sam se u katama i borbama, dugi niz godina, kasnije kao trener, pa sudija, opštinski, regionalni, nacionalni, balkanski, evropski. To je jako puno rada, truda, zalaganja, ambicije, entuzijazma. Vrhunskim sportistima, trenerima, sportskim radnicima i sudijama priznanja su uručili pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez i predsjednik Sportskog saveza Vojvodine Slobodan Boškan. Anđelkin cilj, koja je jedna od retkih sudija žena, jeste da napreduje ka višim sudijskim zvanjima i želja za učešćem na nekoj od narednih olimpijada. Sada je karate dakle ušao u porodicu olimpijskih sportova i ta olimpijada je za sve nas koji smo u njemu, da li kao takmičari, da li kao treneri ili sudije, od jako velikog značaja. I Tokio sljedeće godine, 2020. meni je žao što nisam ranije krenula sa tim sticanjem licencije i postala refrija VKF-a, jer bih onda možda i sudila. A opet, ta olimpijada je znači, jako širokog spektra što se tiče radnog dela i sudijskog i ostalog. I ja bih voljela da budem u timu, pa ne moram da sudim. Neki deo, znači neke aktivnosti, možda. U februaru 2020. godine pred Anđelkom je novo evropsko takmičenje za kadete, juniore i mlađe seniore i podizanje sljedeće sudijske licence.